U Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj zadovoljni su brojem firmi koje su se odazvale javnom pozivu za učešće u merama energetske sanacije u niškim domaćinstvima. Za ove namene resorno ministarstvo i grad Niš opredelili su 19 miliona dinara. Prvi korak je pri kraju. Grad Niš je raspisao javni poziv privrednim subjektima koji rade proizvodnju stolarije i solarnih panela i fasadnih panela. Prijavilo se njih 28, što je vrlo, da kažem, afirmativno jer je veliko interesovanje privrednih subjekata. Nakon toga nama sledi javni poziv građanstvu. Za građane će javni poziv biti objavljen u prvoj polovini septembra. Formirana komisija će napraviti rang listu, što ni na koji način neće ni jednog privrednog subjekta isključiti, samo će biti opcija građanima da li će uzeti nekog sa vrha ili dna liste. Radivojević podseća da je pored ovog javnog poziva završeni konkurs za zamenu starih kotlova. S tim što koristim priliku da najavim da će i druga faza, drugi javni poziv slediti, jer još uvek imamo raspoloživa sredstva i na tom projektu. Građani Srbije prema objavljenim rešenjima Ministarstva rudarstva i energetike mogu da računaju na ukupno 3,9 miliona evra subvencija za zamenu stolarije, ugradnju termoizolacije, nabavku kotlova za grejanje koje neće koristiti ugalj. Nešto više od polovine tog iznosa finansiraće gradovi ili opštine, a ostatak ide iz državne kase. Sva goriva ili ti kotlovi koji su na čvrsto gorivo mogu da se zamene u subvenciju 50% od strane grada, to jest ministarstva, za primenom peleta ili priključka na gasovod. Ja mogu da vam kažem da je recimo Zlatiborska ulica na teritoriji gradske opštine Pantele gde je prošao gas, da je 90% naših sugrađana sada zainteresovano da upravo aplicira zamenom kotlova na čvrsto gorivo, da zameni za kotlove na gas, obzirom da su postavljene i merne jedinice gasne u svim objektima, u svim kućama. Sličnih konkursa koji se tiču energetske efikasnosti bit će i u buduće, najavljuju nadležni, a prioritet će biti i projekti koji se tiču izolacije javnih i obrazovnih ustanova.